izabrao ste mi je sastati se sa gradonačelnikom i predsjedavajućim vijećem. Razgovarali smo o radu gradske uprave i prioritetima zajednice. Lokalni nivoj vlasti su važna instanca jer su često prvi kontakt građana i njihovih izabranih predstavnika. Sa gradom Tuzla smo do sada uspješno sarađivali na projektima i radujem se na nastavku te saradnje. Čuo sam puno novih dobrih ideja. Mogu reći da se vraćam